Muftija sarajevski Nedžad Efendija Grabus i federalni ministar raseljenih osoba i izbjeglica Edin Ramić razgovarali su na temu podrške povratnicima i unapređenju života u povratničkim sredinama. Razgovarali su i o prethodno realiziranim projektima i projektima koji će biti realizirani u saradnji ministarstva i muftijstva. Ministar Ramić je istakao da nastavljaju dobru saradnju sa islamskom zajednicom. Dodao je da su na području muftijstva sarajevskog realizirali nekoliko infrastrukturnih projekata u povratničkim mjestima, značajniji su u Kiseljaku i na Sokocu. Ističe da sinhronizovanim aktivnostima postižu veći efekat i dolaze do stvarnih potreba ljudi. Muftija sarajevski Nedžad Efendija Grabus ukazao je na potrebu podrške povratničkim zajednicama. Smatra važnim i cijeni napore koje ulaže Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica u održivom i stabilnom povratku i ostanku u mjestima koja su prognanici bili prisiljeni napustiti. Dodao je da su posebno značajni programi na polju obrazovanja, školstva i kulture koji omogućavaju dostojanstven razvoj vlastitog identiteta. Muftija Grabus poručio je da je važno ulagati dodatne napore kako bi se ljudima koji su se vratili na svoju djedovinu pomoglo u svim segmentima potrebnim za dostojanstven život, te da će islamska zajednica kroz svoje programe uvijek biti na strani dobra i zajedničkih vrijednosti koje povezuju sve ljude.